Dobroveče. Počinje žurnal, slijede najvažnije vijesti. Potpredsjednik vlade Filip Ivanović uvjeren da postajemo članica Evropske unije do 2028. Postsezona neizvjesna. Izdavaoci smještaja gledaju u nebo. Klinički centar počinje transplantaciju matičnih ćelija. Saradnju sa Vojno-medicinskom akademijom najavio direktor Aleksandar Radović. Potpisani ugovori o sufinansiranju programa sa 12 sportskih klubova. Sjutro oblačno i znatno hladnije. Crna Gora je čvrsto posvećena članstvu u Evropskoj uniji, što je prioritet njene vanjske politike, istakao je Filip Ivanović, potpredsjednik vlade za vanjske i evropske poslove. Prema njegovim riječima, svi politički i društveni akteri doprinijeli su napretku zemlje u proteklih 10 mjeseci. Ivanović vjeruje da će Crna Gora postati prva naredna članica Evropske unije. Ivanović je u intervju za tursku radioteleviziju govorio o evropskom putu Crne Gore, naglasivši da je zasluženo vodeći u procesu evropskih integracija. Poseban trenutak na tom putu bilo je dobijanje takozvanog IBRA, što je ubrzalo proces pristupanja. Trenutno radimo na zatvaranju preostalih pregovaračkih poglavlja. Do kraja godine planiramo zatvoriti najmanje 4, a cilj nam je da sve završimo do početka 2027. godine. Ako budemo dosljedni u svom poslu i postoji politička volja u državama članicama Evropske unije, cilj da Crna Gora postane članica do 2028. godine je apsolutno realan. Posebno je naglasio važnost zajedničkog rada vlade i parlamenta, podsjećajući da su ključna imenovanja u pravosuđu i zakoni vezani za poglavlja 23 i 24 usvojeni jednoglasno. Različite političke partije vide različite stvari na drugačiji način, ali ono što ih ujedinjuje, uključujući i one koje čine većinu, kao i one u opoziciji, jeste evropska perspektiva Crne Gore i vjerujem da su svi u tom kontekstu dali svoj snažan doprinos. Ivanović je istakao da je politika proširenja jedna od najuspješnijih politika Evropske unije i ključ za stabilan i prosperitetan kontinent. Zato mi podržavamo sve zemlje koje žele da postanu članice EU, zalažući se pritom za pristup zasnovan na zaslugama, posebno imajući u vidu sve rezultate koje je Crna Gora postigla u proteklih 10 mjeseci. A kada postanemo članica, pridružit ćemo se onim zemljama koje snažno podržavaju proširenje i drugim zemljama kandidatima ćemo pružiti političku i tehničku podršku. Ivanović je dodao da Crna Gora želi razvijati dobre odnose sa svim zemljama koje dijele iste vrijednosti, posebno naglašavajući saradnju sa zemljama Zapadnog Balkana. Podsjetio bih vas da je Crna Gora u potpunosti usklađena sa spoljnom politikom Europske unije i da će tako biti i u budućnosti. Usvojili smo nekoliko paketa sankcija Rusiji, dakle, odnosi u ovom trenutku zbog rata u Ukrajini nisu baš dobri. Sa Kinom održavamo prijateljsku saradnju, imajući pritom u vidu i stav Europske unije po tom pitanju. Na kraju, Ivanović istakao saradnju sa NATO saveznicima sa kojima naša zemlja dijeli evropsku perspektivu, kao i interese za stabilan region Zapadnog Balkana. Posebno ističe dobre bilateralne odnose sa Turskom. Prošla je godina od kada je iz podzemnog tunela provaljeno u depo Višeg suda u Podgorici i tada su odnijeti materijalni dokazi koji su se čuvali zbog istrage krivičnih djela. Sagovornici prve su saglasni da je bezbjednosni sistem zakazao, da se i nakon godinu nismo pomjerili sa mrtve tačke i sumnjaju da će se ovaj slučaj ikada riješiti.
U svjetskim zatvorima je zabilježeno svašta, ali svijet još nije vidio ono što se dogodilo u Crnoj Gori, a to je da neko provali u depo bilo kog suda i po tome smo jedinstveni, smatraju sagovornici našeg jutarnjeg programa. Nažalost, kako kažu, bura oko prokopanog tunela je izazvana samo u javnosti, a oni koji su trebali da se postaraju da do toga ne dođe i da otkriju činjenice nisu pokazali veliku zainteresovanost. Izostao je dobar dio odgovora i dokaza i smatraju da ovaj predmet nikad neće moći da se dovede do kraja. Kolega Komnen je objavio najnovije informacije o tome da je u jednom dijelu tužilac odustao od optužbi, a to je onaj najznačajniji dio sprečavanja dokazivanja, zato što ako mi nemamo da će odgovarati bilo ko za one dokaze koji su ukradeni iz suda, a čijom krađom je stvarno moguće da će spriječiti dokazivanje nekog teškog krivičnog djela, onda, što bi naš narod rekao, i čuveni grafit džabe ste krečili. Onda mogu sve sad da ih puste i da im ovo tretiraju kao neku krađu običnu. Ovo je bio upad u srce sisteme i nije se smjelo dozvoliti da se tako, kako kažu, traljavo dovede do ove tačke. Propusta je bilo posebno u Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Ono što i na šta smo navikli u Crnoj Gori jeste da nemamo tu moralnu odgovornost kada se dese ovakvi zločini i ono, ne mogu ga nikako drugačije okarakterisati već samo kao zločin, jer kada u srcu Podgorice, gdje su najznačajnije institucije, desi vam se prokopavanje tunela od strane organizovane kriminalne grupe na jedan organizovani način, to je samo bačena rukavica od strane organizovanih kriminalnih grupa pravo u lice državi, jer to je samo na nekih 30 metara od zgrade vlade gdje je premijer izlazi. 43. vlada je pompezno najavljivala da će se ovaj slučaj ubrzo riješiti i da će doći do nalogodavaca, a mi nakon godinu dana nemamo ništa. To sve govori da je nama zaista potrebna reforma sektora bezbjednosti, da se malo znaju o tome, mislim, mi uopšte nismo reformisali AMB, uopšte. Imali smo te najave što se tiče uprave policije. Nekako je najviše akcenat bio na samu upravu policije. Pa smo imali gro policijskih službenika koji su išli u penziju. Pa evo, mijenjamo zakone, ali vezano za sami AMB vjerujem da se tamo struktura nije promijenila. Tamo su dovedeni mladi ljudi koji, ja mislim, da ne da nisu trebali da budu u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, mogli su da budu eventualno u neko pod predmet obrade. Ljudi koji rade u sektoru bezbjednosti, a naročito u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, moraju biti čisti bez obzira da li su mladi ili stari. Apsurdno je da je cijela zgrada Višeg suda pod video nadzorom, a samo nije depo u kojem se čuvaju najbitnije stvari. Sjećate li se izjave tadašnjeg predsjednika Borisa Savića koji je kazao da isti dan je izašao i rekao da ništa ne hvali od dokaza. Pa se onda sjetimo posle samo 20 dana da je tu bilo oko 19 nekih vrsta naoružanja koje hvali. Pa određena količina narkotika. Pazite, tu se radi o nekih 150.000 predmeta. Znate li koliko treba da se to provjeri? Pekić podsjeća na slučajeve policijske torture koje još ne mogu da se dokažu, jer tužilaštvo kaže da nema određene dokaze i da je stopirano jer se vode disciplinski postupci u Ministarstvu unutrašnjih poslova i upravi policije. Sagovornici pitaju zašto još nije urađena lustracija, otvaranje tajnih dosijea i da li u AMB-u i dalje rade ljudi iz zloglasne sedme uprave. Narkokarteli moraju da se pročiste iz službe bezbjednosti, zaključak je sagovornika jutra. Vrijeme je za predizborne aktualnosti. Nositeljka liste za budućnost Podgorice, grad svih nas, Jelena Borovinić-Bojović, imala je susrete sa građanima i predstavnicima Skupštine stanara i tom prilikom je izrazila zadovoljstvo što ima priliku da ponovo vidi poznate ljude sa kojima je razgovarala prethodnih godinu i po dana. Bivši režim i njihovi novi saveznici su u želji da ponovo uzmu funkcije i budžet Podgorice u svoje ruke odlučili da zaustave razvoj grada i odvedu nas na nove izbore. Mi ćemo na ovim izborima pobijediti ponovo i preuzeti odgovornost za stvaranje uspješnog i jakog grada svih nas, poručila je Borovinić-Bojović.
lideri koalicije i nosilac liste Evropa Sad Demokrate, još jače profesor dr. Saša Mujović, razgovarali su sa građanima Lješanske nahije u Barutani, posebno ističući da nijedan dio Podgorice ne smije biti periferija, već dragocjen resurs koji će služiti daljem razvoju glavnog grada. Cilj im je da u najkraćem roku riješe pitanje vodosnadbivanja u gornjem dijelu Lješanske nahije i da poljoprivrednicima pruže pomoć u pisanju projekata i dalje razvijaju ostale grane privrede poput turizma. Mujović kaže da su povećanjem zarada vratili dostojanstvo građanima, a uz razvojni plan za grad vratit će dostojanstvo svakom naselju u Podgorici. Demokratska partija socijalista na izbor izlazi sa jasnim programskim ciljevima, sa ljudima koje građani dobro znaju i sa težnjom da promijenimo stvari u Kotoru, poručio je prvi kandidat za odbornika Željko Aprcović sa liste Kotor prije svega DPS Nedjeljko Moškov. Infrastruktura više ne prati potrebe ne samo Kotora, nego i njegove okoline. Od saobraćaja preko stanja nekih od vitalnih objekata sve do stanovanja. Zabrinjava stanje u kojem se nalazi kulturna baština, kotorski sportisti zaslužuju bolje uslove, a mladi preduzetnici podršku lokalne vlasti, koja je do sada izostajala, poručio Japrcović. Nosilac izborne liste Vrijeme je za red, stranka Evropskog progresa Duško Marković, Ilija Mugoša, najavio je preuređenje prostora kako bi bili omogućeni razvoj malih i srednjih preduzeća, samozapošljavanje i razvoj zanatstva. Kandidat za odbornika arhitekta Božidar Božović je saopštio da će stranka Evropskog progresa, kada bude u prilici, pokrenuti plan da na mjestu nekadašnjeg beka bude u javno-privatnom partnerstvu izgrađen zanatski centar. Nije prirodno da se Podgorica razvija svuda, osim u svom srcu, poručili su iz SEPA. Glavna sezona je završena. Za one koji se bave turizmom, počeo je dio godine koji može popraviti sve eventualne propuste i popuniti budžet. Izdavaoci privatnog smještaja zadovoljni su rezervacijama za postsezonu, no obilne kiše i malo hladnije vrijeme koje je bilo ovih dana uslovili su otkazivanja i time pojačali neizvjesnost kada su u pitanju prihodi. Koje nam je poruke poslala tek završena ljetnja sezona i šta bi moglo da popravi postsezonu, pitali smo predstavnika Udruženja izdavalaca privatnog smještaja Jovana Rosića. Za izdavaoce privatnog smještaja tek završena ljetnja sezona bila je dosta dobra, a rezervacije pokazuju da bi se i njen predjesenji nastavak, ukoliko vrijeme dozvoli, mogao povoljno odvijati. Pa ipak, činjenica da od meteoroloških uslova zavisi ova strateški važna grana za našu privredu, ostavlja priličnu neizvjesnost. Postsezona je krenula jako dobro. Znači, početak septembra je bio odličan, vrijeme je bilo fenomenalno i sve je obećavalo da će septembar biti onako, da kažemo, neočekivano uspješan. Međutim, ovo zahlađenje nam je napravilo probleme. Imamo nekih otkazivanja usled lošeg vremena i broj last minute rezervacija je, da kažem, u padu. Posebno ljudi iz regiona koji su bili tradicionalno odluče da neki vikend ili par dana dođu u Crnu Goru na odmor, međutim toga sad nema zbog kiše i hladnijeg vremena. Izdavaocima smještaja, ali i ostatku turističke privrede, upravo završena ljetnja sezona ponovo je ukazala na sistemske greške. I poruke koje smo dobili, smatra Rosić, treba da služe kao pouke za naredno ljeto. Svake godine dobijamo slične poruke, ali ih sistematski ih ignorišemo. Pod broj 1, infrastruktura Crne Gore, nažalost, ne može da izdrži toliki priliv ljudi u sezonskom periodu. To možete i sami da vidite na putevima, na aerodromima, znači ogromne su gužve i putovanje, konkretno kritični potez Budva, Kotor, Tivat, nekad traje po 2-3 sata. To je i za lokalno stanovništvo i za turiste jako, jako loše u samoj sezoni. Iz tog razloga kasne autobusi, taksi je nemoguće dobiti i često je preskup. Tako da su to neki problemi s kojima se moramo boriti u budućnosti. Najmanje stresan i za iskusne turiste najdraži period za boravak u našoj zemlji je septembar i oktobar, pa je ovo vrijeme koje može biti plodonosno kada je u pitanju turistička privreda. U Udruženju izdavalaca privatnog smještaja nadaju se da će kasno ljeto potrajati.
Mi se nadamo, prognoza nije ohrabrujuća, do kraja septembra se prognozira kišno vrijeme, umjereno oblačno kišno, ali nadamo se da će doći do otopljenja krajem septembra i oktobar može da donese odlične rezultate, jer već imamo veliki broj rezervacija za oktobar. Konkurencija raste kako na domaćem, tako i na regionalnom tržištu, što smatra Rosić treba da bude poruka svim turističkim poslenicima da se osim na prirodne prednosti usmjere i na stvaranje ponude koja će omogućiti cjelogodišnje aktivnosti i mnogo manje zavisnosti od klimatskih uslova. Transplantacija matičnih ćelija očekuje se do kraja godine i to u saradnji sa Beogradskom vojno-medicinskom akademijom, najavio je direktor kliničkog centra Aleksandar Radović. Radović je to saopštio na otvaranju prvog kongresa hematologa Crne Gore sa međunarodnim učešćem koji je otvoren juče u Budvi. Ovo je izuzetno značajan korak za naše pacijente, posebno za one koji boluju od teških hematoloških bolesti. Izgradnja opremljene sterilne sobe se privodi kraju, a nabavka neophodnih lijekova koji do sada nisu bili na listi odobrenih i u završnoj fazi. Također, Zavod za transfuziju krvi uložio velike napore u pribavljanju opreme potrebne za delikatne procedure poput transplantacije kosne srži. Transplantacija matičnih ćelija hematopoeze je, nažalost, često jedini put ka izlučenju za mnoga hematološka oboljenja uređene bolesti imunog sistema poremećaja metabolizma. Slijede i ostale vijesti iz zemlje. Kotorska policija oduzela je u Tivtu vozilo marke Audi Q8 čeških registarskih oznaka kojim je upravljala Tamara Zvicer. Kako se navodi iz uprave policije, ovo vozilo je ukradeno, a potražuje ga Interpol. Protiv Tamare Zvicer biće podnijeta prekršajna prijava zbog sumnje da je počinila prekršaj iz carinskog zakona. Uvođenje prinudne uprave i odbora povjerenika od strane vlade u opštini Berane jedini je način koji osigurava da ta lokalna samouprava funkcioniše nesmetano i da građani imaju administraciju koja izvršava i rješava nagomilane probleme, saopštila je potpredsjednica NSD-a i poslanica Jelena Božović. Ona smatra da je ovaj model neophodno primijeniti i u Šavniku, u kojoj, kako navodi, nelegitimnu i nelegalnu vlast vrše odbornici kojima je mandat prestao prije 2 godine, što je već odavno postao neslavni rekord regiona, Evrope, a i svijeta. Božović je poručila da je vlada dužna da interveniše kada vlast na lokalnom nivou u kontinuitetu ne funkcioniše i ne ispunjava svoje nadležnosti prema građanima koji su je na izborima birali. U Bukureštu je juče održana prestižna energetska konferencija koja je okupila ključne aktere iz oblasti energetike iz regiona jugoistočne Evrope. Konferencija je poslužila kao platforma za raspravu o aktuelnim izazovima i mogućnostima u energetskoj tranziciji s naglaskom na razvoj zelenih tehnologija, obnovljive izvore energije, održivost i regionalnu saradnju, saopšteno je iz Elektroprivrede. Predsjednik odbora direktora te kompanije Milutin Đukanović istakao je značaj održivog razvoja crnogorskog energetskog sektora i njegovu transformaciju ka čistim izvorima energije. Regionalna saradnja i integracija u evropski energetski sistem ključni su koraci za budućnost sektora. Samo zajedničkim naporima može se izgraditi održiv energetski sistem koji će biti temeljen na čistim tehnologijama i sigurnim energetskim resursima, poručio je Đukanović. Podgorički vatrogasci uspjeli su da ugase požar i spasu ženu i dijete u jednoj od zgrada u naselju Zagorić, kazao je za prvu VD komandira službe zaštite i spašavanja glavnog grada Zdravko Blečić. Do požara je došlo oko 14 sati kada se kuhinja zapalila. Nedugo nakon toga žena je kolabirala, ali je hitna pomoć reagovala na vrijeme, kazao je Blečić. Do kraja žurnala i ove priče. Digitalizacija zdravstvenog sistema omogućit će bolju pristupačnost, a smanjit će administrativno opterećenje ljekara, poručio ministar zdravlja. Nakon dvonedeljne pauze, s jutra se nastavlja fudbalski šampionat Crne Gore. U toku protekle noći te u ranim jutarnjim časovima teritoriju glavnog grada zadesile su obilne padavine. Prema riječima meteorologa Dušana Pavićevića, u toku ove sedmice palo je više kiše nego što je uobičajeno za cijeli septembar.
Najavljuje hladne dane u narednom periodu sa znatno manje padavina. Viši savjetnik u operativi službe zaštite i spašavanja Haris Sjerić ističe da su njihove ekipe bile na terenu, ali da je materijalna šteta bila neznatna. Nakon preko stotinu tropskih dana i ljeta koje je bilo jedno od najtoplijih do sada, drugi put ove sedmice Podgoricu i veći dio Crne Gore zadesile su obilne padavine. Podgorica je tokom prošle kišne epizode palo preko 120 litara vodenog taloga po kvadratnom metru. Mislim da je bilo čak i blizu 130, a tokom prethodnih 24 sata palo je više od 50 litara vodenog taloga. Tako da već imamo ovog mjeseca preko 180 litara i to je osjetno više nego što je uobičajeno za cijeli septembar. I službe zaštite i spašavanja saopštili su nam da nevrijeme koje je zadesilo glavni grad u noćnim i ranim jutarnjim časovima nije donijelo previše posla za njihove ekipe, te su izašli na teren radi par manjih intervencija. Konkretno imali smo spavanje vode u podrumu u bloku 6 i rano jutros palo je stablo na bulevaru Svetog Petra Cetinskog. Naša ekipa zajedno sa ekipom iz Zelenila uklonila. Prema ričima Sjarića, u ovim intervencijama učestvovale su dvije ekipe po tri vatrogasca. A inače u proteklih 24 časa imali smo 7 intervencija, 7 ekipa, ukupan broj oko 18 vatrogasaca. Pavićević navodi da je prosjek oko 130 litara kiše po kvadratnom metru, što je već premašeno te ne očekuje da će se padavine nastaviti u velikom obimu. Najavljuje da nas u narednom periodu očekuje hladno vrijeme sa znatno manje kiše. Prema njegovim riječima, ciklon Boris koji nam ide u susret ne treba previše da nas brine. Pa to je ciklon koji već postoji, koji se kreće nešto sjeverije od naših područja i on se kreće ka istoku i sjeveroistoku. On će sutra više padavina donijeti centralnoj Europi, do duše i ponekim dijelovima Balkana. Kod nas on vrlo malo može uticati svojom periferijom. I službe zaštite i spašavanja apeluju na građane da očiste odvode u svojim dvorištima i krovovima ukoliko su u mogućnosti. Ukoliko ne, njihove ekipe su uvijek na raspolaganju da priteknu u pomoć u rješavanju svih nedaća koje mogu zadesiti naše sugrađane. Digitalizacija zdravstvenog sistema omogućit će bolju pristupačnost i kvalitet zdravstvenih usluga i smanjiti administrativno opterećenje ljekara, kazao je ministar zdravlja Vojislav Šimun. On je na predstavljanju nacrta nacionalne strategije razvoja digitalnog zdravlja 2024-2028. kazao da taj dokument sa nacrtom akcijnog plana za 2024-2025. predviđa niz mjera i inicijativa koje će crnogorski zdravstveni sistem učiniti modernim, efikasnim i dostupnim. Podsjećajući da je jedan od glavnih prioriteta vlade digitalna transformacija Crne Gore sa fokusom na poboljšanje životnih uslova svih građana, ministar zdravlja Vojislav Šimun istakao je da je strategijom, između ostalog, podržana reforma primarne zdravstvene zaštite. Prema njegovim riječima, kroz uvođenje savremenog integrisanog informacionog sistema, omogućit će se bolja pristupačnost i poboljšanje kvaliteta zdravstvenih usluga i smanjenje administrativnih opterećenja izabranim ljekarima. Ova strategija omogućava racionalizaciju i kontrolu potrošnje ljekova. Jako je važno da znamo kojim apotekama imamo na raspolaganju određenih sredstava medicinskih i lijekova. Tako da na ovaj način želimo da ovom strategijom najavimo i program Track and Trace, koji omogućava praktično praćenje do nivoa kutije lijeka od njenog uvoza preko distribucije do samih apoteka, ali i konačno potrošnje. Pored toga, prema njegovim riječima, strategija prepoznaje značaj zdravstvenih radnika kao temelja sistema zdravlja, pa je, kako je rekao, kontinuirano usavršavanje zdravstvenih radnika također postavljeno kao prioritet. Poseban akcenat stavljen je na uvođenje naprednih tehnologija kao što su telemedicina, e-zdravlje i primjena vještačke inteligencije. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Aleksandar Sekulić rekao je da digitalizacija zdravstva donosi niz mogućnosti, ali i izazova. Uspjeh ovako ambiciozne digitalizacije zdravstvenog sistema zavisi od velikog, odnosno visokog nivoa saradnje između svih subjekata zdravstvenog sistema i privatnih zdravstvenih ustanova. Tako reći, to uključuje i šire državne organe, civilni sektor, pomenuti privatni sektor, univerzitetsku zajednicu, međunarodne partnere.
Generalna direktorica za digitalno zdravlje Dragana Janinović ukazala je na izazove sa kojima se susreće zdravstveni sistem i istakla nedostatak adekvatno strukturiranih podataka, nedovoljnu razmjenu podataka između različitih dijelova zdravstvenog sistema, zastarjelost aktuelnih sistema. Prema njenim riječima, sistem se suočava i sa manjkom edukovanih kadrova po pitanju digitalizacije, kako po pitanju stručnog IT kadra, tako i po pitanju znanja medicinskog kadra u pogledu korišćenja digitalnih sistema. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić predstavio je set mjera koje će ta država preduzeti povodom događaja na Kosovu i Metohiji koji su usmjereni protiv srpskog stanovništva. Vučić je naglasio da je Beograd uvijek otvoren za dijalog sa Prištinom i da je spreman da ode u Brisel kako bi nastavio dijalog sa Kurtijem, ali da Srbija neće dozvoliti progon svog stanovništva te da je očekivano da se sa važnim predlozima izađe pred Skupštinu Srbije već tokom oktobra. Mjere koje je Vučić predstavio podijeljene su u pet poteza. Povratak na status quo ante, Kosovo i Metohija kao područje posebne socijalne zaštite, otpornost srpskih institucija na Kosovo i Metohiji, uspostavljanje posebnog tužilaštva i odluka o nelegalnosti svih organa i institucija obrazovanih na teritoriji Kosova i Metohije nakon nelegalno jednostrano proglašene nezavisnosti i nepostojanju svih njihovih akata koji su donijeti ili će tek biti donijeti. Slijede i ostale vijesti sa međunarodne scene. Rusija se apsolutno ne slaže s mišljenjem turskog predsjednika Tadžipa Erdogana po kojem bi Krim trebalo vratiti pod kontrolu Ukrajine, rekao je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Ranije, tokom sedmice, turski predsjednik kazao je da ta zemlja podržava teritorijalni integritet, suverenitet i nezavisnost Ukrajine, te da bi povratak Krima bio u skladu s međunarodnim pravom. U tom slučaju imamo u potpunosti različita mišljenja, ali istovremeno ne odustajemo od nastojanja da svojim turskim prijateljima i kolegama pojasnimo svoj stav prema tom pitanju, poručio je Peskov. Kineski ministar odbrane Dong Jun rekao je da će ta zemlja poboljšati vojne veze sa svojim susjedima i naglasio da velike zemlje moraju preuzeti vođstvo u očuvanju globalne sigurnosti. Dong Jun je dao svoje napomene u uvodnom govoru na forumu u Pekingu, najvećem godišnjem događaju vojne diplomatije u Kini. Velike zemlje moraju preuzeti vođstvo u očuvanju globalne sigurnosti, napustiti način razmišljanja o nultoj toleranciji i suzdržati se od maltretiranja malih i slabih, poručio je Dong Jun. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un pozvao je tokom posjete kontrolnoj sobi u objektu za obogaćivanje uranijuma na povećanje broja centrifuga da bi se povećalo nuklearno oružje za samoodbranu, prenose sjevernokorejski državni mediji. Tako je Sjeverna Koreja prvi put javno objelodanila da ima postrojenje za obogaćivanje uranijuma, javila je južnokorejska agencija Yonhap. Ministar sporta i mladih Dragoslav Ščekić potpisao je ugovore o sufinansiranju programa sa 12 sportskih klubova iz prve kategorije sportova koji se nalaze na programu olimpijskih igara, saopšteno iz tog vladinog resora. Navodi se da je Ministarstvo sporta i mladih za te klubove izdvojilo 170.000 eura. Sredstva su opredijeljena fudbalskim klubovima Goštak i Breznica, košarkaškim Sutjeska i Primorje, plivačkim vaterpolo klubovima Budućnost i Budva, Budvanska rivijera, rukometnim Lovćan i Budućnost, odbojkaškim Budva i Galeb, te atletskim klubovima Sanja i Rudar. Poslije pauze od dvije sedmice predstojećeg vikenda nastavlja se Meridian Bet prva crnogorska fudbalska liga. U subotu su na rasporedu četiri utakmice, a igraće se u dva termina. Od 18 časova zakazani su mečevi Bokelj Petrovac i Jedinstvo Dečić, dok će sat kasnije snage da odmjere Mornar i Arsenal te Otrant Olimpik i Sutjeska. Ovu sedmu rundu zatvorit će Jezero i Budućnost u nedjelju od 20 sati. Podgoričani su lideri sa 14 bodova, tri manje imaju Petrovac i Dečić. Rukometašice Budućnosti u nedjelju će ugostiti Brest u okviru drugog kola EHF Lige šampiona. Podgorički klub, koji je na premijeri izgubio od Rapida iz Bukurešta, ugostit će francuskog predstavnika u Morači. Plave se nakon četiri godine vraćaju u najveću crnogorsku dvoranu.
Prvi meč u novoj sezoni pred svojim navijačima rukometašice budućnosti čeka u nedjelju od 14 sati. Izabranice Bojane Popović dočekaće francuski Brest u sportskom centru Morač. Prethodne četiri sezone plave su domaće utakmice u elitnom evropskom takmičenju igrale u Bemax areni, ali došao je moment za povratak u podgorički hram rukometa. Mislim da ovaj povratak u Moraču može da vrati neke, što je rekla Ivona, isto emocije neke svima nama i da još jedan, ajde da kažem, dodatni motiv bude ako hala bude onako punija nego inače, jer mislim da je vreme da se prepozna i način rada i mladost i sve ono što je ovoj ekipi potrebno. Budućnost je na premijeri Lige šampiona ostavila dobar utisak, sjajno parirala Rapid u prvom poluvremenu, ali se iz Bukurešta vratila bez bodova. Slijedi meč protiv još jedne sjajne ekipe koja ima visoke ambicije ove sezone. Brest predvodi Ruskinja Ana Vjahireva. Svakoj utakmici mora da bude kompaktna odbrana, gusta, da budemo u sredini dominantno, da dozvolimo našu sredinu da pada, pa neka to bude malo i više neki šut s krila. Mislim da su oba golmana ok iz tih pozicija i da to treba da nudimo što naši golmani može lakše da brane. Tako da radimo na tome, sad ne uspe uvek, ali iskreno se nadam da je ključ da te neke igrače koji kreiraju igru, njih zaustavimo, jer one koji samo šutiraju mnogo je lakše zaustaviti. Još kada je Junski Žib u Beču poslao rukometašice budućnosti u super tešku grupu B, bilo je jasno da će Ivona Pavićević i drugarice iz kola u kolo čekati vrhunske ekipe. Mogu slobodno da kažem da svaki bod koji se uzme u godinu u Ligi šampiona je veliki uspeh. Eto, to je iskreno i realno, gledajući s kim treba da igramo. Prosto nećemo se lažemo, a ja se uvek nadam i uvek težim i želim, imam visoke cilje u moje glavi i ovoga puta želim da izvučem maksimum iz njih, ali da li je to moguće ove godine, kako će to ići, mi to ne znamo, ali želimo samo da mi osetimo da smo taj dan kada smo igrali dali svoj maksimum. Ulaz za nedjeljni meč u Morači biće slobodan. U preostalim utakmicama grupe B u subotu će igrati Vipers i Rapid Bukurešt, dok će u nedjelju rivali biti Ludwigsburg Gjer i Eisberg Odense. Rafael Nadal odustaje od učešća na Laver Cupu, takmičenju u kojem tim Evrope igra protiv ekipe ostatka svijeta. Turnir se održava u Berlinu od 20. do 24. septembra, a pokrenut je 2017. godine na inicijativu Rodžera Federera. Organizatori su saopštili da će Nadalova zamjena biti uskoro objavljena. Naredni događaj na kom bi Nadal trebalo da se pojavi jeste egzibicioni turnir u Saudijskoj Arabiji u oktobru. Iznad većeg dijela Evrope u subotu kišovito uz pljuskove sa grmljavinom. Obilnije padavine i oluje očekuju se u centralnoj Evropi, u Alpima i na Balkanu. Sunčano će biti na zapadnom Mediteranu, istoku i sjeveroistoku Evrope. Na Balkanskom poluostrvu oblačno sa pljuskovima. Očekuju se obilne padavine, a na planinama i snijeg. Najtoplije na jugu Grčke. U Crnoj Gori u subotu oblačno i hladnije sa kišom. Jutarnja temperatura od 2 do 16, maksimalna dnevna od 6 do 19 stepeni. U glavnom gradu hladnije i sa kišom do 14 stepeni. Pratili ste Žurnal, ostanite uz Prvu, želimo vam ugodan ostatak večeri.